U posljednja 24 sata u Čačku preminula jedna osoba. Čekaju se analize na koronavirus. U Gornjem Milanovcu još dve osobe sa simptomima. Testiranje u toku. Čačak je posjetila vojna delegacija u kojoj su bili i zdravstveni radnici iz Rusije koji su sagledali epidemiološku situaciju u gradu. Veliki privredni subjekti u Užicu donirali su Užičkom zdravstvenom centru sredstva za kupovinu novog ambulantnog vozila. Vrednost donacije je 4,3 miliona dinara. Povodom smrti fudbalske legende Radomira Antića ispred gradske kuće u Užicu otvorena je knjiga žalosti do četvrtka 9. aprila. U sredu sunčano vreme i malo toplije nego u utorak. Minimalna temperatura 6, maksimalna 20. Dobro večer, gledate glasnik regionalne televizije LAV+. Ja sam Nebojša Jovanović. U Republici Srbije danas do 15 časova registrovano ukupno 2447 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 1074 osobe, od kojih je 247 pozitivno. Hospitalizovano je 1394 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 109 pacijenata. Do 15 časova u Republici Srbiji testirane su ukupno 9626 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Nažalost, od prethodnog izveštaja imamo i nova tri smrtna slučaja, odnosno ukupno 61 lice. Preminule su dve osobe muškog pola i jedna osoba ženskog pola. Prosek njihovih godina je 62,6 i oni su imali više drugih pridruženih bolesti koje su doprinele neželjenom ishodu. Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje Milan Jovanović Batut prosledili su lokalnim samoupravama instrukcije da svi zaraženi koronavirusom moraju da se leče u COVID bolnicama ili improvizovanim bolnicama. Do sada su pacijenti koji nisu imali simptome bolesti ili su imali blažu kliničku sliku lečeni kod kuće. Nema više igranja oko toga kako se sprovodi izolacija. Izolacija se sprovodi u bolničkim uslovima. Zato su i napravljene posebne bolnice tipa improvizovanih bolnica za tu izolaciju, da nam se ne bi desilo da nam se iz te kućne izolacije vrati nazad i da uđe ponovo široko u populaciju. To ne sme da nam se desi. To treba da shvati kao poziv, pogotovo što su tu uključeni i zdravstveni radnici koji se otkrivaju kao pozitivni, moraju da shvate kao deo svog poziva da se izoluju i da ne prošire infekciju kako na svoju porodicu, tako i na svoje pacijente. Na infektivnom odeljenju Čačanske bolnice nalazi se 11 pacijenata zaraženih virusom korona, dok je juče primljeno 8 pacijenata. Ovo je između ostalog rekao dr. Miroslav Sretenović, direktor Čačanske bolnice na 27. sastanku radnog tima za praćenje i suzbijanje virusa korona u Čačku. Ukupno obolelih od virusa COVID-19 na čačanskom području je 30. Jedan pacijent koji je imao infarkt i povišenu temperaturu je umro, a rezultat pregleda na koronavirus tek će biti poznat, rečeno je na sastanku radnog tima u Čačku. Dok ne stignu rezultati briseva za 56 testiranih, uz napomenu da je danas poslat 21 bris, a novih 35 bit će dato sutra na analizu, na sastanku radnog tima saopšteno je između ostalog i da je na sreću nekoliko pacijenata izlečeno od virusa korona. Iako iz časa u čas pristižu informacije različitog karaktera, uvek ohrabri lepa vest, pa iako se radi o malom broju građana. Ono što treba naglasiti to je da juče u toku dana tri pacijenta su kao izlečena otpuštena kući, pet pacijenata sa boljom kliničkom slikom je premešteno na druga bolnička odjeljenja, ali smo imali jednog pacijenta u kritičnom stanju koga smo poslali u COVID centar u Kragujevac. Nastavlja se obuka zdravstvenih radnika za uzimanje briseva. U opštu bolnicu danas su dopremljena dva transportna respiratora. Za Čačak se očekuju još 4 pokretna respiratora od 10 koliko je za ovaj region obezbedio Republički fond za zdravstveno osiguranje. Što se tiče hitne pomoći, ona je imala jedan taj transport za Kragujevac. Ostale aktivnosti Domu zdravlja bile su redovne. Sanitarna inspekcija radi na rešenjima i potvrdama. Zdravstvena inspekcija nema primedbi. Inspekcijske službe rade u svom domenu ritmom koji ovih dana rade.
Na sastanku radnog tima je rečeno da će danas biti završena dezinfekcija hale u Atenici, nakon čega će ovaj objekat biti spreman da primi prve pacijente sa blažim simptomima virusa COVID-19. Tim ruskih lekara posjetio je danas infektivno odjeljenje Čačanske bolnice, rekla je za televiziju Lav Plus dr. Biljana Kočević, PR opšte bolnice u Čačku. Osim manjih zamjerki na neke tehničke uslove, ekipa ruskih stručnjaka, sastavljena od 4 lekara, među kojima su epidemiolozi i infektolozi, otišla je zadovoljna radom i funkcionisanjem bolnice, od prijema organizacije do hospitalizacije i na kraju otpuštanje pacijenata, istakla je doktorka Kočović u fono izjavi za televiziju Lav Plus. Ono što je lekare iz Rusije interesovalo prvenstveno je organizacija rada naše opšte bolnice Čačak u uslovima ovog vanrednog stanja i epidemije COVID-19. Naravno da su obišli od ulaska do izlaska tih pacijenata, da ih je taj put epidemiološki najviše interesovao organizacijom rada, kadrova, kakvi su naši planovi, šta radimo. Tom prilikom su učinili posetu infektivnom delu, znači gdje se nalaze 3 zgrade opredeljene za infektivne pacijente. Bili su u poseti na odjeljenju neurologije, koje je u stvari u ovom času infektivno odjeljenje. Generalno je taj tim lekara izašao zadovoljan iz naše ustanove time što smo mi uradili, šta smo preduzeli, kuda su nam putevi, da ne dolazi do ukrštenja infektivnih i neinfektivnih pacijenata. Naravno da mi u ovim danima imamo i ove druge pacijente koji su redovno kod nas, znači sve ono što je akutno, hitno, zbrinjava se i dalje po redu. Tako da nije bilo primedbi u tom delu. Znači sve što je bilo primedbi je da kažemo da su tehničke prirode. Znači nešto što budemo mogli naravno da ispravimo, ono što nam uslovi dozvoljavaju, mi ćemo svakako ispraviti. I naravno da nam je koristila posjeta tih stručnjaka ruskih. U Gornjem Milanovcu zvanično i dalje 6 potvrđenih slučajeva koronavirusa. 2 lica primljena su u opštu bolnicu sa sumnjom na COVID-19, i u toku dana bit će uzorkovani kako bi se utvrdilo da li se radi o ovom virusu. Jedno lice prekršilo je meru zabrane kretanja tokom policijskog časa, privedeno je i izrečena mu je kazna od 50.000 dinara. Što se tiče broja lica koja su u samoizolaciji, taj broj se nije značajno promenio i još uvek je oko 250. Ova lica su pod stalnom kontrolom nadležnih službi i ono što je najvažnije, nema kršenja mere zabrane i njihovog kretanja, rekao je načelnik opštinskog štaba za vanredne situacije Milorad Dimitrijević. Jedno lice prekršilo je meru zabrane kretanja tokom policijskog časa, privedeno je i pred nadležni sud i izrečena mu je kazna od 50.000 dinara. Svakodnevno nam se javljaju predstavnici raznih firmi i nude pomoć. Naravno, shodno našim potrebama, mi tu pomoć prihvatamo i uključujemo ih u pružanje pomoći našem stanovništvu, rekao je Dimitrijević, zahvalivši se svima koji su zainteresovani i žele da pomognu opštini u ovakvoj situaciji. Veliki privredni subjekti u Užicu donirali su Užičkom zdravstvenom centru sredstva za kupovinu novog ambulantnog vozila koje je neophodno za funkcionisanje ove institucije u uslovima vanrednog stanja. Vrednost donacije je 4,3 miliona dinara, a očekuje se da vozilo u Užice stigne krajem ove nedelje. Odmah po proglašenju vanrednog stanja zbog epidemije virusa COVID-19, imajući u vidu da su prve u odbrambenoj liniji zdravstvene institucije, podršku Zdravstvenom centru Užice pružili su kako građani pojedinačno, tako i užički privredni subjekti prema svojim mogućnostima. Pomažu privrednici, uključili su se u početku za šivenje maski, za izradu vizira, tako da i to jako dosta dobro dođe, onda skafandera, šivenje skafandera, donaciju tih tekstila vodootpornog, a mi onda obezbedimo isto donacijom šivenje, tako da zaista u tom delu sada imamo dovoljno. Pored zaštitne opreme za zdravstveni centar Užice koji pokriva 10 opština i u čijoj nadležnosti su 3 bolnice, u datim okolnostima nabavka ambulantnog vozila postavila se kao prioritet. Svi pacijenti sa kliničkom slikom koja zahteva hospitalni deo budu smešteni u bolnicu Užice. Sada se danas recimo uzme uzorak, danas se prime, već sutra večer dobijamo nalaze i omogućen je transport, zato sam i rekao sanitetsko vozilo i prijem kobi bolnica u Beogradu.
I pored svakako određenih teškoća u poslovanju zbog uvođenja vanrednog stanja, pozivu Zdravstvenog centra Užice za nabavku ambulantnog vozila odazvale su se velike užičke kompanije Prvi Partizan, MPP Jedinstvo, Valjaonica aluminijuma i Valjaonica bakra sa donacijom od po 1.000.000 dinara i 300.000 dinara koje je donirala Sirogojno kompaniji. Pitali smo šta je to, zašto bismo mi mogli, na koji način bismo mi mogli da vam pomognemo, da li je to nabavka neke opreme ili jednostavno doniranje sredstava pa da oni to dalje iskoriste. Oni su se izjasnili da su sagledali da je ideja da se nabavi jedno sanitetsko vozilo i predložili su da to bude 1.000.000 dinara. Mi smo pristali, donirali, 1. aprila smo uplatili 1.000.000 dinara zdravstvenom centru. Mi smo društveno odgovorna kompanija koja zaista u svakom trenutku se trudi da u svom okruženju funkcioniše na najodgovorniji način. Samim tim priključili smo se akciji koja je bila organizovana, napravili smo donaciju od 1.000.000 dinara za nabavku sanitetskog vozila za potrebe zdravstvenog centra u Užicu. Firma MPP Jedinstvo je kao preduzeće čija sedište ovde u Užicu, praktično u Sevojnu, doniralo nekih 1.000.000 dinara za potrebe zdravstvenog centra u Užicu. Takođe, naš generalni direktor Mića Mićić, kao član kluba privrednika u Beogradu, je učestvovao u značajnoj donaciji koju je klub privrednika donirao praktično i uplatio za potrebe rešavanja ovog trenutnog stanja. Za sada u tri bolnice na regionu, a koje pokriva zdravstveni centar Užice, virusom korona zaražena je jedna medicinska sestra u Prijepoljskoj bolnici, a svi koji su bili sa njom u kontaktu izolovani su. Zahvaljujući između ostalog i činjenici da je u aprilu zdravstveni centar Užice primljeno 30 lekara i 70 medicinskih sestara u stalni radni odnos, a onda i prema rečima direktora Božovića dobroj organizaciji u stanju vanrednih okolnosti u skladu sa preporukama vlade i struke, trenutno problema u organizaciji rada lekara i medicinskog osoblja u zdravstvenom centru Užice nema. Svetski dan zdravlja 7. april ove godine se obeležava pod pokroviteljstvom i na inicijativu Svetske zdravstvene organizacije, a ovogodišnje obeležavanje je u znaku podrške medicinskim sestrama. Predsjednik Aleksandar Vučić danas je povodom Svetskog dana zdravlja još jednom ukazao na važnost očuvanja zdravlja i ulogu zdravstvenih radnika, posebno u vreme borbe protiv virusa korona. Danas više nego ikad važno nam je zdravlje ljudi i naš zdravstveni sistem. Lekari su heroji našeg doba, pomozimo im da svi zajedno pobedimo u ovoj teškoj borbi sa opasnim, nevidljivim neprijateljem COVID-19, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije. Pomoć volontera u vanrednom stanju je od velikog značaja. Volonterski centar Alvađenica jedan je od 11 centara na čačanskom području koji pokriva 3 mesne zajednice, Alvađenica, Ključ i 3. decembar. U okviru ovog centra trenutno koordinira 10 volontera, uglavnom studenata, koji su se javili sa željom da pomognu ugroženima i starijim licima. Ove mlade ljude povezuje humanost, saosećajnost i iskonska želja da pokažu koliko je važan duh zajedništva. Pružena ruka u vrijeme vanrednih okolnosti građanima koji ne mogu da izađu od presudnog značaja. Višnja Đokić pozivom na broj telefona 063 178 1651 naručuje neophodne namirnice. Ona će 22. aprila proslaviti 70. rođendan i smatra da mladi ovo vrijeme šalju najlepšu poruku. Pa znači nam mnogo, ja ne živim stalno tu, moj muž ima familiju, ali da ne bismo baš previše opterećivali familiju, onda nam momci tako donesu i baš smo zadovoljni sa njima. Šta vi njima uglavnom poručujete? Pa poručivali smo tako ove neke osnovne stvari, brašno, jogurt, sir, od povrća nešto i tako. Da humanost u današnje vrijeme nema cenu pokazuje priča čačanskih studenata koji svakodnevno dolaze u centar sa željom da pomognu onima kojima je u ovom trenutku potrebna pomoć i podrška. Studentkinja Agronomskog fakulteta Jovana Jovančević i student arhitekture Đorđe Lazović ističu da osmeh sugrađana kada ih vide nema cenu. S obzirom da su stariji ljudi, onako lepo je kad možemo da im pomognemo na bilo koji način. Šta je to što vam najčešće korisnici traže? Pa u suštini najviše namirnice i lekove. Imam i ja dve babe koje su starije, pa pošto njima treba pomoć, pa hajde da ja pomognem. A i značajno mi je kada, lepo se osjećam kada znam da sam pomogao nekom starijem.
Volonterski centar Alvlađenica će u narednim danima podeliti više od 120 paketa socijalno ugroženim licima, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, privrednicima grada i Centru za socijalni rad. Aktivnosti koje se obavljaju u centru van podele paketa su davanje informacija, prosljeđivanje važnih telefona, dostava hrane i lekova licima starijim od 65 godina. Preduzeće Milan Blagojević Namenska Lučani doniralo je Ministarstvu odbrane 55.000 litara alkohola koji je deficitarna komponenta u proizvodnji sredstava za dezinfekciju neophodnih u borbi protiv virusa COVID-19. Donacija preduzeća Milan Blagojević Namenska namenjena je za potrebe ruskih timova koji vrše dezinfekciju prostora i zdravstvenih ustanova u Srbiji u cilju suzbijanja infekcije koronavirusa. Cisterna od 25.000 litara alkohola koncentracije 95,38% upućena je danas u fabriku Prva Iskra Barić na dalju preradu. Prva cisterna od 30.000 litara alkohola upućena je u Barić 23. marta. Ovo nije jedini doprinos preduzeća Milan Blagojević Namenska Lučani u borbi za zdravlje i živote ljudi u Srbiji protiv koronavirusa. To preduzeće uplatilo je 10 miliona dinara iz sopstvenih sredstava u Fond za borbu protiv virusa COVID-19. Za svojih 68 godina koliko ima Milenko Milosavljević iz Kosjerića, penzionisani vozač, kaže da nikada ovako nešto nije doživeo. Ipak stoički podnosi sve. U životu je navikao da se ne smiruje kod kuće, a u vreme vanredne situacije radi suprotno. Iz svog dvorišta ne izlazi nigde, a i nema nameru da to čini dok ova pošast ne prođe. Pandemija koronavirusom dovela je do toga da se u Srbiji proglasi vanredno stanje, a kako su penzioneri najugroženija grupa, njima je najpre savjetovano da ostanu kod kuće, a potom je uvedena i potpuna zabrana kretanja. Naš sagovornik, koji je svojevremeno bio i nosilac ordena borca, u potpunosti poštuje propisane mere. Znači, kad sam mogao da budem i u rovu, i po kiši, i po hladnome, i metak bije neprijateljski, i borio se i dobio orden, zašto ne bi mogao sad ležati kod kuće, u toploj kući, na mekom dušeku? Jest, evo vidite, zamrzivač sam već jedan ispraznio. Ovaj rezervni oficir, koji je navikao na red, rad i disciplinu, kaže da je i u borbi protiv COVID-19 najbitnija disciplina. Samo disciplina. Ja sam rezervni oficir i znam šta je disciplina i zato i poštujem. Možda zbog toga i poštujem disciplinu jer znam kad sam ja komandovao da sam voleo da me slušaju, tako volim i ja da slušam ove koji sada komanduju nama. Ja mislim da 99% mi smo disciplinani jer kao što vidite, ja s moje kuće mogu da vidim malte ne sve kad se neko kreće i retko sam primetio da se neko kreće i ovdje po mom komšiluku i dole po gradu. Naš sagovornik nikada ovoliko dugo nije bio u kući, ali kako kaže, šta se mora, nije teško. On ima i predlog za predsjednika Srbije. Ovo je apel moj, lično moj, ne mora da posluša normalno predsjednik, ne sluša svakoga. Predlažem predsjedniku Vučiću, svi ovi koji nisu poštovali disciplinu i koji su pohvatani, uhapšeni, ne znam kako bi se izrazio, da im ne da punih 100 eura. Vreme u karantinu našem domaćinu lakše prolazi uz porodicu sa kojom živi u istoj kući, prvenstveno uz unuke koji su tu da deki život učine lepšim. Pa on nekad čisti dvorište, nekad voli da spava i nekad se zabavlja s nama. A kako se zabavljate? Pa nekad se dobacujemo s lopta, tako nešto. Znači dobar je? Da. Milenko Milosavljević, zvani Sokara, ostaje kod kuće i zbog sebe, ali i zbog drugih. Kako reče, završit će se i ovo, proći će, a onda možemo ponovo da idemo u prirodu, da provodimo vreme sa prijateljima i da nastavimo život. Lepo vreme izmamilo je veliki broj Čačana na ulice. Najveći broj njih je prekršio apel da ostane kod kuće zbog poslova koji su morali da obave, pa su tako najveće gužve zabeležene ispred banaka. Ipak najveći broj Čačana poštuje zabranu i ne okuplja se u parkovima. Mladi se pridržavaju saveta i šetaju ili sede u manjim grupama. Komunalna policija je na ulazima u parkove postavila trake koje su na pojedinim mestima uklonjene ili su spuštene. Podsetimo, uredbama vlade Srbije zabranjeno je korišćenje javnih prostora u cilju sprečavanja širenja koronavirusa i doneta je iz preventivnih razloga.
Na 10 najvećih infrastrukturnih gradilišta u Srbiji trenutno je angažovano 2.500 radnika i preporuka ministarstva je da sva gradilišta koja mogu da funkcionišu u vreme epidemije, poštujući sve bezbednosne mere, treba da rade, izjavila je potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zorana Mihajlović u uključenju u jutarnji program televizije Prva. Mihajlovićeva je posjetila da se između ostalog radi na Moravskom koridoru, izgradnji obilaznice oko Beograda, kao i na izgradnji brze pruge od Beograda do Budimpešte. Mihajlovićeva je dodala i da u vreme epidemije koja je pogodila ceo svet nije problem broj radnika na gradilištima, već kako doći do opreme i materijala da bi se radovi izvodile. Na Moravskom koridoru se radi, rade se zemljani radovi. Mogu da kažem da to za sada ide po svojoj dinamici. Međutim, mi već sada pravimo procene i verujemo da će se na velikim infrastrukturnim projektima sigurno kasniti ne baš toliko zbog samog broja radnika. Dakle, njih ima. Dakle, mnogo veći problem je kako doći do sve one opreme, kako doći do repromaterijala i svega što je potrebno da bi uopšte radovi mogli da se izvode. Rade se, također obavljaju se radovi na obilaznici oko Beograda i tu je jedan broj radnika bio u izolaciji, sada se on polako vraća, ali dakle, postoje neki drugi problemi koji su najmanje vezani sada za samu radnu snagu i za ljudsku snagu, nego su pre svega vezani za opremu i materijale. Ali ono što je važno, dakle, sektor transporta pre svega funkcioniše, naš zadatak je da obezbedimo uredno snabdevanje, naš zadatak je da obezbedimo bezbednost na gradilištima i naš zadatak je da obezbedimo da svakog trenutka, dakle, što humanitarna pomoć, što bilo koja druga vrsta pomoći, dakle, u smislu prevoza ljudi, da to bude ono što ćemo obaviti na najbolji mogući način i to smo do sada i uradili. Ne znam koliko znate, ali od trenutka kada je potpuno zabranjen međunarodni vazdušni saobraćaj, mi smo prevezli 7,7 hiljada putnika, od čega je 4.500 putnika su državljani Srbije koji su došli u Srbiju, a nešto dakle ispod toga su državljani drugih država koje smo praktično odvezli u njihove zemlje. Blizu 100 aviona je došlo na teritoriju Republike Srbije da donese praktično humanitarnu pomoć, bilo da su to humanitarna pomoć iz Kine, Rusije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Evropske unije i tako dalje. Sve je to posao saobraćaja danas. Prosečna neto zarada u Srbiji u januaru ove godine iznosila je 59.941 dinar, što je nominalno za 0,3% više nego u decembru prošle godine, a realno je manje za 0,3%, saopštio je Republički zavod za statistiku. U poređenju sa januarom prethodne godine, prosječna neto zarada je bila veća za 9,9% nominalno, odnosno za 7,7% realno. Medijalna neto zarada za januar iznosila je 46.167 dinara, što znači da je 50% zaposlenih imalo zaradu do tog iznosa. Najveće prosječne zarade u januaru isplaćene su beogradskim opštinama Vračar 96.816 dinara, Novom Beogradu 93.439 i Starom Gradu 93.247 dinara. Najmanje prosječne zarade isplaćene su u opštini Vlasotince 41.886 dinara. U Moravičkom okrugu najveće prosječne zarade u januaru ostvarili su stanovnici Lučana 56.504 dinara, a potom Gornjeg Milanovca 53.287. Prosečna januarska zarada u Čačku iznosila je 50.928 dinara, dok su najmanje zarade isplaćene u Ivanjici u proseku 45.268 dinara. Prosečna zarada u januaru u Užicu iznosila je 56.633 dinara, Kraljevu 50.580, Kragujevcu 57.057 dinara, Čajetini 47.267, Požegi 50.583 i Kosjeriću 54.926 dinara. Prosečna januarska zarada u javnom sektoru iznosila je 67.931 dinar. Zanimljivo je da je prosečna zarada u državnim javnim preduzećima 83.416 dinara, dok je u lokalnim javnim preduzećima prosečna zarada u januaru iznosila 60.879 dinara. Opština Požega 7. april obeležava kao dan opštine, a tom prilikom predsednik opštine Đorđe Nikitović se obratio svojim sugrađanima.
Danas u uslovima vanrednog stanja i epidemije koja nas je zadesila, ovaj dan možemo obeležiti jedino zajedničkom željom da ovu nevolju pobedimo, rekao je Nikitović. Poštovani sugrađani, danas je 7. april, veliki hrišćanski praznik blagovesti i dan opštine Požega. Prethodnih godina ovaj dan je bio dan kada smo se okupljali i zajedno obeležavali ovaj praznik. Danas u uslovima vanrednog stanja i epidemije koja nas je zadesila, ovaj dan možemo obeležiti jedino zajedničkom željom da ovu nevolju pobedimo, a pobedit ćemo. Mnogo puta u istoriji naša zemlja i naša Požega bile su u teškim situacijama. U situacijama kada se čuvao život, kada je bilo važno dočekati novi dan. Dragi sugrađani, život će pobediti i naš grad će pobediti kao i uvek do sada. Tada kada nevolja prođe, našem gradu ćemo se odužiti na način kako to naš grad i njegovi građani zaslužuju. Čestitam vam dan opštine Požega, živela Požega, živela Srbija. Gledate Glasnik, ostanite sa nama. Posle kratke pauze slede vesti iz sporta. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. U životu sve se menja. Menja se vreme. Menja se tehnologija. Menjaju se ljudi. Menja se raspoloženje, a novac se menja na istom mestu. Menjajte novac, ne menjajte mesto. Pošta Srbije. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio, svega mi. Izvini, strašna je gužva. Počim. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Povodom smrti Radomira Antića ispred gradske kuće u Užicu otvorena je knjiga žalosti. Građani koji žele da odaju počast preminuloj fudbalskoj legendi mogu to učiniti do četvrtka 9. aprila između 7:30 i 16 časova. Kao što to obično biva, uvek najbolji ljudi odlaze iznenada. Zato je u Užicu, kao i Srbija i čitavom fudbalskom svetu, kao grom iz vedra neba, odjeknula vest da je preminuo Radomir Antić. Biti tako visoko na fudbalskim meridijanima, a istovremeno biti tako blizak narodu, tako dostupan običnom čoveku i tako veran svome gradu i svojoj zemlji, to je mogla samo ljudska gromada kao što je bio Radomir Antić. Ispred gradske kuće u Užicu danas je otvorena knjiga žalosti. Mislim da je ovo što smo otvorili mogućnost da ljudi zapale sveću i da se upišu u knjigu žalosti u ovom momentu najviše što smo mogli mi kao grad i kao klub da uradimo. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Užica, kada ova vanredna situacija prođe, najverovatnije na leto biće organizovana sahrana Radomira Antića na gradskom groblju Dovarije. Porodica mi je prenela to da će, kada sve ovo prođe na leto, verovatno na leto, na gradskom groblju Dovarije biti sahrana našeg Radomira Antića i siguran sam da će svi Užičani koji su poštovali njegov lik, njegovo delo, a takvih je mnogo, imati mogućnost i priliku da se na dostojanstven način oproste od ovog velikana.
Kapiten Slobode kaže da će Radomira Antića pamtiti pre svega kao dobrog čoveka i sjajnog fudbalskog stručnjaka. Radomira Antića će pamtiti kao selektora, kao velikog čoveka koji je predstavljao naš grad svuda u svetu i on je ponosan kao i svi mi što smo deo Užica. Zbog njega ja sam iskreno, mnogo mi je drago što sam Užičanin i mogu se pohvalim uvek da sam ga upoznao i da kažem koliko je veliki čovjek bio. Igračku karijeru Radomir Antić je počeo u Užičkoj Slobodi. Najveći deo karijere proveo je u Beogradskom Partizanu. Jedini je trener koji je u svojoj karijeri trenirao Real Madrid, Atletico Madrid i Barcelonu. Također jedan od dvojice trenera koji je sedao na klupi Barcelone i Reala. Bio je selektor reprezentacije Srbije od 2008. do 2010. godine. Srpski košarkaš Miloš Teodosić izabran je danas u najbolji tim decenije 2010-2020. U Evrolige. Košarkaš Virtusa izabran je glasovima navijača, medija, igrača i trenera, navodi se na sajtu Evrolige. On je 2010. godine izabran za najmlađeg i najkorisnijeg igrača Evrolige. Igrajući za Olimpijakos u toj sezoni je u prosjeku postizao 13,4 poena uz 4,9 asistencija. Teodosić je 7 puta igrao na Final Fouru Evrolige, a prvak Evrope postao je 2016. godine sa ekipom CSKA iz Moskve. Teodosić je jedan od dvojice igrača koji je postigao više od 2500 poena i imao 1000 asistencija u ovoj deceniji u Evrolige. Šesti je po broju poena, peti po asistencijama i šesti po indeksnim poenima. Sponzor vremenske prognoze. Triglavo putno osiguranje sa 20% popusta za online kupovinu. U sredu sunčano vreme i malo toplije nego danas. Vetar slab istočni i severoistočni. Pritisak iznad normale. Minimalna temperatura oko 6, maksimalna dnevna do 20 stepeni. U sredu ujutru slab mraz, tokom dana svugde sunčano i umereno toplo. Vetar slab istočni i severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od minus 2 do 1, maksimalna od 18 do 20 stepeni. Na Zlatiboru i Tari sunčano i oko 13 stepeni. Do kraja sedmice sunčano i još toplije. Maksimalna temperatura od četvrtka do nedelje od 20 do 25 stepeni. U nedelju i ponedeljak će biti najtoplije. U glasniku sledi pregled najvažnijih vesti još jedna. U poslednja 24 sata u Čačku preminula jedna osoba. Čekaju se analize na koronavirus. U Gornjem Milanovcu još dve osobe sa simptomima. Testiranje u toku. Čačak je posetila vojna delegacija u kojoj su bili i zdravstveni radnici iz Rusije koji su sagledali epidemiološku situaciju u gradu. Veliki privredni subjekti u Užicu donirali su Užičkom zdravstvenom centru sredstva za kupovinu novog ambulantnog vozila. Vrednost donacije je 4,3 miliona dinara. Povodom smrti fudbalske legende Radomira Antića ispred gradske kuće u Užicu otvorena je knjiga žalosti do četvrtka 9. aprila. U sredu sunčano vreme i malo toplije nego u utorak. Minimalna temperatura 6, maksimalna 20. Bilo bi to sve u večerašnjem glasniku. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs i infopres.rs. Hvala vam što ste bili sa nama. Prijatno.